अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। रब्बना इन्नना समिअना मुनादिय्यन युनादी लिल ईमानि अन आमिनू बिरब्बिकुम फ़आमन्ना। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार। वमन औफ़ा बिअहदिही मिनल्लाहि फ़स्तबशिरू बिबैइकुमुल्लज़ी बायातुम बिही वज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। दानस मी स्लावीमो रमज़ान बायरम पोसलिए मियसेस दाना अल्लाह नास उमुगुचियो दा मियसेस दान वी स्ते पोस्तिली वी मियसेस दाना वी स्ते दर्जिली मोया नारिदबा यासम वास ज़ब्रानियो दा नेस मिये ता यदेते अलिपियेते तो कुमदानु अविस्ते स्लूशली मोया नारिदबा I ovo bio moje zadovoljstvo da vi ne jedete. I na kraje sada dolazi Bajram znači radost. Na arapskom Id se kaže ovo dan koja ponavlja, koja se povtori i dolazi više puta. I svaki čovjek želi njemu pogodi radost često. I zato se kaže taj na arapskom izraz kao Id. Zašto Allah ocjeni mjesec Ramazan? Zato što ovi stvari što obično su dozvoljeni, na primjer hrana i pića i ostali dosta stvari, mi samo radi Božje zadovoljstvo ne radimo. I na kraju Allah nama podari taj Id i Bajram. Šta znači radost? Da li radost znači da čovjek živi luksusni život? Da li radost znači da čovjek ima lijep dom ili auto ili posao ili bogatstvo? Ali šta znači radost? Možda neki ljudi koji voli ovo svjetske stvari, oni samo računaju kada vidi nekome kako je on lijepo obučio, kako dobro živi, valjda je on je sretan. Ali većina bogati ljudi, oni nisu mirni, oni nisu sretni. Ako imaju bogatstvo, oni samo želi da imaju više i više i više. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao, ako neko ima jedna dolina zlato, i on bi volio da ima još jedna dolina. I rekao njega usta samo može da trpi ovo grob. Znači, toliko je čovjek pohljeb. Ali istinski radost je kada je Allah bude zadovoljan sa svog roba. Istinski radost je
kada dolazi Božji poslanik i on želi da spasi čovječanstvo od uništenja. To je ta istinski radost. I časni Kuran kaže, oni koji su prihvatili poslanika, kada oni su čuli taj glas, taj poziv, oni su rekli, Gospodaru naš, mi smo čuli glasnika da poziva u vjeru. Šta on kaže? Šta on proglasi? On kaže, vjerujete u svoga Gospodara. Ja nisam dolazio od sebe. Mene je Allah poslao da vas spasim. I sada izbor leži kod vas. Ako želite da dobijete Božji spas, onda sledite mene. I on kaže, vjerujete u svoga Gospodara. On ne poziva prema sebi. Poslanik poziva prema Allah. I onda pa mi vjerujemo. Pošto mi smo čuli da čovjek poziva prema Allah i ovo nije običan glas. I kada on poziva prema Allah, mi smo rekli, mi vjerujemo. Gospodaru naš, oprosti nam zato naše grijehe. Mi nismo znali prije toga za svog Gospodara. Mi nismo znali prije kako smo živjeli bez Boga. Mi nismo znali koje granice treba da mi držimo. Zato mnogo smo pogrešili, mnogo smo pravili grije. Ali sada mi smo prihvatili ovo glas i mi tražimo tvoj oprost. Zato oprosti nam zato naše grijehe i pokrije naša zla djela. Svaki čovjek od nas, mi pravimo grije i zla djela i samo Allah on pokrije da ostali ljudi ne znaju. Ako svaki od nas, kako mi grešimo, ja isto isključimo sebi, ako Allah otkrije svakome, onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, možda bi ljudi ne bi pozdravili jedno na drugo. I to je veliki Božja milost da on pokrije naše grije. I zato mi treba da koristimo ovo Božji oprost. Ponekad čovjek pravi grije, Allah, on zna sve nevidljive stvari, on zna šta čeka, šta bi dešavao poslije i onda on pokrije grije. Drugi put čovjek pravi grije, Allah opet kaže, on je moj rob, ne zna još, on je još kao beba koja pravi 2-3 koraka, onda padne, opet Allah oprosti. Onda treći put, četvrti put. Ponekad za neki čovjek Allah zna da on neće prestati, on će stalno grešiti, onda jednog dana Allah otkloni svoju milost i onda on postane kao gol. Onda se vidi njegove slabosti. Ali ponekad Božje znanje je završeno znanje on ima, on zna da čovjek jednog dana on će vratiti prema meni. I zato on, njegov milost, njega ne donesi na vidljivo, da ljudi ne znaju da koliko puta on pogrešio. Možda više puta pogrešio i na kraju je vratio prema svog Gospodara. Onda Allah kaže, dobro, šta god si prije pogrešio, pošto sada si obratio prema meni i tražiš oprost od mene, ja ću tebi oprostim. I sada svijet više ne zna kako je on živio. Ponekad neki ljudi koji su prije živjeli pogrešan život, ali na kraju je kada obrati prema Allah, ljudi to ne znaju. To samo Allah zna i taj Božji rob zna. I zato Božje milost je mnogo širok. Mi treba da pokušavamo da dobijemo ovu milost. I onda se kaže, i pokrije naša zla djela i daje nam smrt sa dobrim.
Inače, kada dolazi čas za smrt, da mi postanemo dobri ljudi. I to je taj cilj za dolazak Božji poslanik. Poslanik dolazi kao Božja milost. Poslanik dolazi da spasi čovječanstvo od uništenja. Onda oni koji prihvati poslanik, oni budu spašeni. Ali oni koji idu na strane, njih se sretne ovo posljedice njihova djela. Na ovo doba, kada je muslimani su bili slabi, kada muslimani su izgubili moć, kada muslimani nisu imali jedinstvenost, onda Božja milost poslao Hazret Mirza Ghulam Ahmad alaih salam kao Božji poslanik, kao običani Mesija, da spasi svijet opet, da muslimani budu jači, da muslimani imaju jedinstvenost, da imaju jedan vođa. I alhamdulillah, jedan dio među muslimanima oni su prihvatili. I vi ste isto taj dio. Ali kao sam prije više puta pričao, ovo je prvi korak, ovo nije zadnji korak. A onda mi treba da osvojimo učenje od Hazret Mirza Ghulam Ahmad alaih salam. On nije donio nova religija, on nije donio neki novi zakon, on nama vrati prema učenju od časni poslanik sallallahu alaihi sallam. I zato tu leži spas. I sada kada ste prihvatili imamovog doba, onda sada treba da promijenimo svoj život, da naš sadašnji život ne smije da bude isti kao bio prije toga. Inače, nema razlika. Ako živimo isto kako smo bili prije, onda nema nikakva koristi fajda što smo prihvatili imamovog doba. Zato ovo put je širok, ovo put je otvoren, ovo put je slobodan. Većina ovi ljudi, oni voli svjetski stvari i ovo polja, ovo put prema Boga je prazno. Svaki može da trči prema tome. Obično kada su svjetske stvari, ljudi samo trči prema tom pravcu i prema Allah vrlo malo ljudi idu. I zato imamo prilike dok smo živi i zdravi, neka Allah tako nas uputi, da kada smo obećali sa Allah, kada smo radi Božje zadovoljstvo prihvatili imamovog doba, onda treba da slijedimo njegovo učenje, da bi mi dobili spas. Vidite, Allah tako stvorio ovo svijet, ovo materijalni svijet i duhovni svijet idu paralelno, idu zajedno. Kao mi vidimo na materijalni svijet ima neki siromašni ljudi, ima neki srednji klasa, ima neki bogati ljudi, razni ljudi. Imaju neki su završili osnovna škola, neki srednja škola, neki fakultet, doktor, tako dalje. Isto na religija postoji takvi klase. Na primjer, neki su kao prvi razred, neki kao peti razred, koliko mi stavimo. Ali ako želimo da budemo prijatelji za Boga, onda on ne traži da čovjek mora da završi osnovna škola ili srednja škola ili da završi fakultet. Za religija, za Boga samo treba da imamo zdrav srce, zdrav razum, potpuno vjerovanje u Allah. To je osnovni stvar, da ne smijemo nikad odreknemo Allah. Na svako mjesto damo njemu prednost i onda može da Allah podigne naš stepen od prvi razred do peti, do 10, koliko čovjek želi. Isto je taj stvar sa religijom. Neki ljudi mnogo žrtvovaju radi islam, neki uopšte ne. I prema tome Allah će odlučiti, prema tome Allah će nagraditi. I neka ovo mjesec Ramazan, kada smo počeli da budemo redovno u namaz, to treba da mi nastavimo dalje, da spojimo do sljedeći Ramazan, da ne prođe ni jedan dan kada smo odstranili Allah,
Dan neprođeni jedan dan kada nismo činili zikr, nismo klanjali namaz. I onda inša Allah ovo Ramazan, ovo radost, ovo Bajram nama će donesiti mnogo sreće. I neka tako Allah učini da ovo Bajram namaz i ovo Ramazanski Bajram donesi nama takva sreća, takva radost koja ostane trajno, koja ne bude odvojeni od nas, neka Allah tako učini. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. दुआ. अल्लाहुम्मा आमीन.